Na sastanku je razgovarano o zajedničkim projektima s akcentom na očuvanju srpskog jezika i srpske kulture, kao i o saradnji u oblasti kulture i izdavaštva. Razgovarano je i o dva značajna jubileja koje Matica obeležava 2025. i 2026. godine. Sljedeće godine nam predstoji obeležavanje dva veka od prvog izdanja letopisa Matice Srpske. Nakon toga 2026. godine kao kruna dolazi obeležavanje jubileja 200 godina rada Matice Srpske, jedne od najznačajnijih institucija za srpski narod i očuvanje našeg kulturnog i nacionalnog identiteta, izjavila je nakon sastanka predsjednica Gojković. Gojković je dodala da je na sastanku sa rukovodstvom Matice predložila da se što pre oformi počasni i organizacioni odbor na čijem čelu bi bio predsjednik Srbije, jer ovi važni jubileji treba da se obeleže na državnom nivou. Matica Srpska i njen rad važni su za čitav srpski narod, ne samo u Srbiji, nego na svim prostorima na kojima naš narod živi, istakla je predsjednica Gojković, dodajući da Matica na najbolji način oslikava zajedništvo. Te da zbog toga svi zajedno, Republika Srbija, pokrajina Vojvodina i grad Novi Sad treba da pomognu rad Matice. Gojković je još dodala da je na sastanku bilo reči i o projektu izgradnje novog objekta u kom će biti magacin biblioteke Matice Srpske, a deo će služiti za potrebe Matice. Predsjednik Matice Srpske Dragan Stanić upoznao je predsjednicu vlade o planiranim aktivnostima kao i o pripremama za proslavu važnih jubileja koji, kako je naveo, treba da se obeleže kako dolikuje. Sastanku su prisustvovali i pokrajinski sekretar za kulturu, javno informisanje i odnose s verskim zajednicama Aleksandra Ćirić Bošković, pokrajinski sekretar za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost, profesor dr. Branko Markoski, direktor biblioteke Matice Srpske Selimir Radulović, potpredsjednici i generalni sekretar Matice.